Zadatak nije bio lak. Valjalo je iznova osmisliti cijeli vlak. Klijent je pred naš kreativni tim postavio niz izazova, koje smo, držimo, savladali na obostrano zadovoljstvo. Baš kao i na zadovoljstvo cijenjenih putnika, krajnjih korisnika usluga HŽPP-a. Novi vizualni identitet provlači se kroz sve operativne i široj javnosti vidljive segmente tvrtke. No pođimo redom, jer u našem poslu svako putovanje počinje briefom. Agencijski zadatak, odnosno usluga savjetovanja i izrada dizajnerskih rješenja, obuhvaćao je sljedeće. Tim naših stručnjaka pristupio je rješavanju zadatka holistički i impresionistički. Naime, obilazak prostora te šetnje peronima glavnog kolodvora u kombinaciji s vožnjom vlakovima po bližoj okolici Zagreba omogućilo nam je da upijemo slike i zvukove, okuse i mirise, cjelokupnu atmosferu željezničkog prometa. Ove se pristup pokazao kao pun pogodak i neiscrpno vrelo nadahnuća. Jednostavna simbolika vlaka, odnosno vozne linije koje se onako koriste na voznim kartama HŽPP-a, inspirirale su nas i uputile na jednostavan, iskren, moderan i mladenački pristup, koji prožima font, branding materijala i tip komunikacije. Novi vizualni identitet HŽ putničkog prijevoza temeljen je na prikazu upravo tih voznih linija vlakova, koje asociraju na kretanje, pokret i povezanost. Korištene su osnovne boje kao što su plava, bijela, crvena i siva, izvedene iz palete prepoznatljive za Hrvatsku. Nova, modernija verzija identiteta sa svim elementima sada čini zaokruženu i prepoznatljivu cjelinu. Vizualno smo udaljili HŽPP od HŽ-a, no na prvi pogled jasno je da komuniciramo hrvatski brend, ali bez korištenja elemenata kvadratića u plavoj i crvenoj boji. U sklopu projekta integriranog sustava prodaje ISPRO osmislili smo i dizajn karata, pametnih kartica, sučelja stabilnih automata i mobilnih terminala, oblikovanje aplikacije za mobilne telefone i dizajn nove internetske stranice. A kako konac dijelo krasi, osmislili smo i novi zvučni logo HŽPP-a. Prema voznom redu, kusno je trenutak da se ukrcamo u kompoziciju i krenemo u prvu vožnju. Hvala na pažnji.